الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 رسلا أهل السبل هذه الأمم لشريعته. الله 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 Slava i hvala Allahu dželle dželaluhu, onoliko koliko je njegova veličina i koliko samo Allahu subhanahu wa ta'ala, toliko je neka je salava i selam na njegova poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alihi wa alihi wa sallame, na njegovu časnu porodicu, sve ashabi i sve muslimani koji slijede u dobro do sudnjega dana. Allah dželle dželaluhu stvorio je stvorenja, između njih nas ljude i džine. Allah dželle dželaluhu što je dao, sve što je dao i stvorio, stvorio je sa svojom mudrošću, sa razlogom. I sve stvoreno nije prepustio njima samima, već se on dželle dželaluhu, naš uzvišeni gospodar, obavezao da će voditi brigu o njima. Kada smo u pitanju mi ljudi i džini, Allah subhanahu wa ta'ala i svoje plemenitosti, blagodati, dobrote se obavezao da će nam slati svoje poslanike, vjerovjesnike koji će nam ukazivati na njega dželle dželaluhu, Allah subhanahu wa ta'ala, na ono što on voli, na njegov vjerozakon, šarijat. Pa je putem njih Allah subhanahu wa ta'ala propisivao nama određene ibadete, određene propise. Od tih propisa najveličanstveniji propisi ili najveličanstveniji ibadeti jesu Arkanul Islam al-Hamse, dakle pet islamskih temelja ili pet islamskih ruknova. Dakle, Allah dželle dželaluhu nam je to strogo naredio, kao što Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pojašnjava u hadisu Ibn Omera radijallahu ta'ala anhuma, kako bilježe dva imama Buharija i Muslim. Dakle, u dva sahiha, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, bunjel islamu ala hams, islam je sagrađen ili sazdan na pet stvari, na pet temelja, pa je spomenuo Allahov poslanik alihi salatu wasalam sve te temelje, rekaoši ala šehadeti en la ilaha illallah wa enne Muhammeden rasulullah, dakle, na svjedočenju nema drugog istinskog Boga osim Allaha dželle dželaluhu i da je Muhammed sallallahu alihi wa alihi wa sallam njegov poslanik, wa iqami sala, na obavljanju, uspostavljanju, ustrajavanju, u obavljanju namaza sa svim njegovim ruknovima, vađibima, šartovima, adabima, wa ita iz zeka, dakle, izdvajanjem zekata, وحجل بيت وصوم رمضان podočašćenju Kabe i postu mjeseca Ramazana. Kao što vam je dobro poznat hadis Džibrila alejhi selam, dobro vam je poznat hadis Džibrila kada je došao Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam i upitao ga o imanu, o islamu, o ihsanu, kako bilježi imam Buharija od Ebu Hurere, imam Muslim od Omera ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhuma. Pa je Allahu poslanik alihi salatu sam odgovarajući na pitanje o islamu odgovorio isto, dakle spominjući pet temelja islama. Najveličanstveniji od ovih temelja, pet temelja islama jeste šehadet, svjedočenje, svjedočenje jezikom, srcem i djelima, da nema drugog istinskog Boga osim Allaha dželle dželaluhu i svjedočenje da je Muhammed sallallahu alihi wa alihi wa sallame njegov rob i njegov poslanik. I kao što vam je poznato, to svjedočenje ima određene svoje šartove koje trebao bi čovjek u praksi da ispuni. I jedan i drugi šehadet, jedno i drugo svjedočenje. Nakon toga, nakon šehadeta dolazi namaz. Dolazi namaz. Najveličanstveniji rukn islama nakon šehadeta
jeste namaz i dakle to će biti tema naših, ako Bog da, okupljanja ovim terminom, nedjeljom. Govorit ćemo o namazu Allahov poslanika alihi salatu wasalam detaljno. Cilj na ovim predavanjima nije nam traženje bereketa, puko spominjanje pitanja, fikskih pitanja vezanih za namaz, već nam je cilj da spoznamo istinski koliko smo u mogućnosti namaz Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Da ga obavljamo na što ispravniji način, jer je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam u vama dobro poznatom hadisu: sallu kema ra'aytumuni usalli, klanjajte onako kao što ste mene vidjeli da klanjam. Uz Allahovu dželle dželaluhu dozvolu pokušat ćemo, nastojat ćemo da sva pitanja koja spomenemo vezana za namaz, da obavezno spomenemo dokaze njih. Pojašnjavajući vjerodostojnost tog dokaza, da li je vjerodostojan, dobar ili slab, kako bismo inšallah htjela učili vjeru, posebno ovaj stup vjere, namaz s dokazom. Kako bi nam inšallah htjela ova predavanja bila montalak, dakle bila postica i krenuli sa ovih predavanja izučavajući ostala pitanja vjere, dakle sa dokazom, jer teasub, pristrasnost i slijepo slijedjenje, pristrasnost i slijepo slijedjenje pokuđeni su, bel naprotiv, strogo zabranjeni. Slijedjenje, pristrasnost i slijepo slijedjenje određenih ljudi bez osvrtanja na dokaze je pokuđeno, naprotiv, zabranjeno, strogo. Četvorica imama su zastupali dakle taj stav i svi dakle imami su zastupali taj stav da je pokuđeno slijediti određene ljude bez osvrtanja, bez gledanja, dakle, na dokaze. Pa su pojedini islamski učenjaci sakupili govor četvorice imama Ebu Hanife, Malika, Šafije i Ahmeda, alihim rahmetullah ajma'in, u stihovima, pa su rekli: wa qawlu a'lamil huda la yu'malu bi qawlina biduni naqsin yuqbalu fihi dalilun akhdi bil hadithi wa dhaka fil qadimi wal hadithi. Dakle, govor tih četvorce imana, velikih učenjaka. Ne radi se po našem govoru, po našim govorima, dakle, da se u potpunosti prihvataju biduni naks, bez imalo nedostataka, da im se, dakle, pripiše potpuno slijedjenje i, dakle, nepogrješivost. Zatim kaže: قال أبو حنيفة الإمام لا ينبغي لمن له الإسلام أخذ بأقوال حتى تعرض على الحديث والكتاب المرتضى. Ne priliči nijednom čovjeku, kaže Ebu Hanife alihi rahmetullah, ne priliči nijednom čovjeku muslimanu da se pridržava moga govora. Govora Ebu Hanife alihi rahmetullah sve dok ga ne uporedi sa hadisom, sa Kur'anom, sa hadisom s kojim je Allah dželle dželaluhu zadovoljan. Jedino. Kaže imam Malik alihi rahmetullah, za njega dakle stihovi: وَمَالِكُنْ إِمَامُ دَارِ الْهِجْرَةِ قَالَ وَقَدْ أَشَارَ نَحْوَ الْهُجْرَةِ كُلُّ كَلَامٍ مِنْهُ ذُ الْقَبُولِ وَمِنْهُ مَرْدُودٌ سِوَا الرَّسُولِ. Imam Malik sjedeći u mesđidu Allahov poslanika alihi wasallam, pokazujući prema kaboru Allahov poslanika sallallahu alihi wa alihi wasallam, kaže: od svakog čovjeka se uzima i odbacuje, uzima i odbacuje njegov govor osim od stanovnika ovog kabora. Od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam se sve uzima, dakle on se jedino slijedi u potpunosti jer je bio nepogriješiv. A svi nakon koji dolaze nakon njega, uzima se od njih i odbacuje, uzima se ono što se slaže, kao što kaže Ebu Hanife alihi rahmatullah sa Kur'anom i sa sunnetom, odbacuje ono što se ne slaže. Po Šafi'iju kale: ira ejtumu qavli muhalifan lima ravajtumu min al hadithi fadribul jidara bi qavli al muhalif al akhbara. Imam Šafija je govorio muhaddisima, onima koji bilježe i prenose hadise, kaže: ako vidite da se moje riječi razilaze sa onim što vi prenosite o muhaddisi, onda moje riječi odzidite, za hadise prihvatite. Onda moje riječi odzid, moje riječi koje se razilaze sa haberom, odnosno predanjima od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Wa Ahmedu qala lahum la taktubu ma qultu bal aslu dalika tlubu. Imam Ahmed je govorio svojim učenicima: nemojte od mene pisati sve što čujete, nego se vratite i uzmite odakle sam ja uzeo. Vratite se dakle na izvor, na Kur'an i Sunnet. Pa fino zaključuje ovaj u stihovima učenja, kaže: fasma naqalatil hudatil arba' wa'mal biha fa inna fiha manfa'
لِمَقْئِهَا لِكُلِّ ذِي تَعَصُّبِ وَالْمُنْسِفُونَ يُكْتَفُونَ بِالنَّبِي صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهُ وَعَلَىٰ عَلَىٰهِ وَسَلَىٰهِ. Kaže, slušaj ovaj govor, slušaj upustva, savjeti ove četvorice imama, doista je u njima velika, radi po njima, doista je u njima velika korist u suzbijanju, korenju, uništavanju svakog onog koji je pristrasan drugim ljudima. لِكُلِّ ذِي تَعَصُّبِ, dakle za njega, korenje njega i odbacivanje njega, a munsifun, oni koji su ustrajni, koji su na srednjem putu, na umjerenom putu, munsifi, jektefune bin nebi, zadovoljavaju se sa vjerovjesnikom sallallahu alihi wa alihi wa sallame, prihvataju dakle njega jedinog kao dokaz nakon Kur'ana. Zatim cilj ovih predavanja jeste, inša Allahu ta'ala, raf'ul džahl an nefs, podizanje neznanja kojeg imamo od sebe, podizanje neznanja kojeg imamo od sebe i spoznaja svoga neznanja. Ispoznaja svoga neznanja. Pojedini ljudi nauče jedno pitanje iz vjere ili jedno poglavlje iz vjere pa misle da su naučili cijelu vjeru. Pa se upuštaju u žučne rasprave, raspravljaju se, druge optužuju za neistinu, druge optužuju za grešku, za laž. Jeli, smatraju da drugi ne poznaju ono što oni poznaju, smatraju da drugi ne mogu razumjeti i shvatiti ono što su oni razumjeli, smatraju da drugi ne pamte toliko dokaza koliko oni pamte, smatraju da drugi toliko se ne vraćaju na knjige koliko, dakle, oni se vraćaju i proučavaju i doista je, dakle, ovo opasna bolest. Opasna bolest koja se ponekad primijeti, ponekad ne primijeti. Dakle, taj koji zapadne u ovu bolest, popadne ga ova bolest, počesto je ne primijeti. Zatim, naš cilj u ovim predavanjima jeste da što god moguće budemo tačniji, ispravniji, bliže istini. I ne znači, ako neko mišljenje na ovim predavanjima odaberemo kao prioritetnije mišljenje, ispravnije mišljenje, ne znači da smo 100% na istinu. Da je to što smo zaključili, da je to 100% istina, a drugi koji se razilaze po tom pitanju da su 100% na grešci. Postoji dakle mogućnost da jeli pogriješimo, a da drugi budu u pravu. Uglavnom, moto ovih predavanja jesu riječi Allahov poslanika alihi salatu wasalam, seddidu wa qaribu, seddidu wa qaribu, budite što bliži, nastojte biti što bliži i što ustrajni na tome. Jer postoji više vrsta pitanja, postoje pitanja oko kojih postoji iđma qat'i. Složili se islamski učenjaci po tim pitanjima i oko tih pitanja nema spora. Nema dakle, jeli ponovo razvrtanja tih pitanja, jesu li ispravna odgovori ili ne. Dakle, ono na čemu se složili naši ispravni prethodnici, postoji iđma, i nema dakle zavirivanja više u ta pitanja. Postoje pitanje o kojima ima razilaženje, muhtelefum fiha, dakle o kojima postoji razilaženje i postoje dokazi, obaveza svima nama je kada spoznajemo dokaz da se prihvatimo dokaza i obaveza je također da uščuvamo svoj jezik prema onima koji nisu spoznali dokaz. Ako smo mi spoznali dokaz, trebamo zahvaljivati Allahu dželle dželaluhu što nas je uputio. Da spoznamo dokaz po nekom pitanju i omogućuje nam da se pridržavamo toga, a drugi koji nisu to spoznali ne smijemo puštati svoje jezike po njima pa i optuživati za grešku, pa i optuživati za neistinu, da ne žele sunnet Allahov poslanika alejhi selam, već što god oni budu neznaniji, mi trebamo biti milostiviji i pozivati im dakle, nuditi ono blagodat koju Allah dželle dželaluhu podario nama, jeli pozivati njih ka toj blagodati, jer možda, kao što rekao, do njih dokaz nije došao, možda kod njega taj dokaz nije ispravan, ne smatra ga ispravnim, možda kod njega postoji jači dokaz pa je odabrao drugo mišljenje, možda je tvoj dokaz općenitiji, kod njega je poseban dokaz, pa dakle razilazi se s tobom u propisu, uzima dakle ono što je posebno. I dakle, postoje pitanja u kojima nema dokaza. Postoje pitanja u kojima se ništa ne prenosi iz Kur'ana i sunneta, prenosi se od ashaba tabina. I širina prsa u ovim pitanjima mora biti veća nego u prethodnim. Kada u prethodnim trebamo, dakle, ne smijemo optuživati druge za neistinu i slično, za grešku, onda u ovim pitanjima u kojima nema dokaza iz Kur'ana i sunneta, pogotovo, dakle, treba da budemo širokih prsa prema onima koji ne odaberu mišljenje koje smo mi odabrali. Dakle, izdizanje iznad drugih, prizivanje istine sebi, istovremeno uskraćivajući istinu drugom, to dakle nije u redu. Svakako, ukoliko je čovjek sposoban da dolazi do rješenja na određena pitanja, ima pravo, ako je sposoban za to. Međutim, da svoje mišljenje, svoj stav izdigne na stepen dokaza, da tvrdi da je njegov mišljenje jednak dokazu iz Kur'ana i sunneta, to je haram. Strogo mu zabranjeno. Uglavnom,
sve ovo, dakle, učenik uči od svog učitelja, uči od svoga predavača, pa ako učitelj, predavač bude kako treba, bude umjeren, bude, dakle, slijedio Kur'an i Sunnet kako treba, pridržavao se aflaka Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, to sigurno takvi će biti i njegovi učenici, dok ukoliko učitelj bude, dakle, optuživao druge za grešku, smatrao sebe jedinim na ispravnom putu, na istini, druge proglašavao novotarima i sličnima, bude se s njima omalažavao i smijavao, zasigurno to će činiti njegovi učenici. Stoga, dakle, i učitelj i učenik moraju voditi računa, dakle, ovim adabima, kako bi, inša Allah, tada imali bereketa u znanju, kako bi, dakle, postigli ispravno znanje, jer znanje je Allahovo svjetlo. Šerijatsko znanje je Allahovo svjetlo, Allahova blagodat koju Allah subhanahu wa ta'ala ne daje svakome. Pa, dakle, ukratko spominjem prepreke na putu sticanja znanja. Kratko spominjem da pređemo, dakle, na namaz. Prepreke na putu sticanja znanja, prije svega, dakle, iskvarenost nijeta, dakle, vjernik musliman kada krene putem traženja znanja mora da očisti svoj nijet, kao, dakle, što mora da očisti svoj nijet po pitanju bilo kojeg ibadeta, jer je Allahov poslanik alejhi selam sam općenito rekao za sve riječi, innema el amal, ovdje el je za istigrak, za sveobuhvatnost, doista sva djela, innema el amal bin nijat, doista sva djela se cijene prema namjerama i svakom čovjeku pripada na sudnjem danu samo ono što je naumio. Samo ono što je naumio radi Allaha subhanahu wa ta'ala, zato će mu na sudnjem danu pripasti nagrada. Zatim, Dželle Dželaluhu nas postiče, dakle, da se borimo radi njega, dakle, da se borimo u svim pitanjima radi njega, pogotovo, dakle, u nijetu, jer je nijet, dakle, jedan od najbitnijih pitanja kod nas. Rekao je Dželle Dželaluhu, وَالَّذِينَ جَهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Oni koji se budu borili radi nas, sigurno ćemo mi našim putevima ga uputiti. Zatim imam Seuri, alihi rahmatullahi, je rekao, مَا أَلَجْتُ شَيْئًا أَشَدَّ عَلَيَّ مِنْ نِيَتِ. Nisam se borio ni sa čim težim po mene, osim, dakle, od svoga nijeta. To je, dakle, bilo najteže po mene. Imam Darakutni, alihi rahmatullahi, je rekao, talebna le ilme li gajri Allah, fa eba an yakuna illa lillah. Tražili smo znanja radi nekoga drugog, ne radi Allaha, pa je znanje odbilo i reklo samo radi Allaha. Tražili smo, pokušavali smo radi diplome, radi ovog ili radi onoga, pa je znanje odbilo. Nećeš ga dobit ako ne bude samo radi Allaha. Budeš tražio radi nekoga drugog, zasigurno nećeš postići znanje. Zatim, želja za isticanjem, izdizanjem iznad drugih. Dakle, također je prepreka u traženju znanja. Želja za isticanjem, izdizanjem iznad drugih, koja svakako potpada pod nijet, međutim, posebno se spominje zbog njene opasnosti. Želja za izdizanjem iznad drugih, za isticanjem iznad drugih, također, dakle, ta stvar, to pitanje potpada pod nijet, međutim, spominje se posebno jer je itekako opasna. Imam Šatibi, alihi rahmetullah, je rekao da zadnja stvar koja će se iščupati, koja će izaći, napustiti srca vjernika, jeste ova ljubav za izdizanjem. Za izdizanjem, isticanjem iznad drugih, kod vjernika, kod dobrih ljudi. Dakle, zasigurno kod dobrih ljudi postoji toga. Zato se, dakle, trebamo toga čuvati. Zatim, za postavljanje mjesta gdje se kazuje znanje, hvalisanje samog sebe, uzdizanje na stepene i položaje koji ne dolikuju, prizivanje i nazivanje nekakvim posebnim imenima, smatrajući se nekakvim šehovima i slično, svi smo mi maltene, jeli, tu smo mi svi isti, nekoga je Allah subhanahu wa ta'ala počastio da vam prenosi znanje, vas je počastio da sjedite, pišete hadise Allahov poslanika alejhi salatu vesselam i slušate. Zatim, nepostupanje po naučenom također je prepreka u traženju znanja, podcjenjivanje samog sebe, da čovjek kada krene, a tada obično šejtan u početku priđe čovjeku, kada krene putem traženja znanja, da mu priđe šejtan pa da čovjek kaže ne mogu, treba odvojiti truda, treba odvojiti vremena, neka se sjeti samo onog predavanja i mnogih drugih predavanja koje ste slušali o vrijednostima znanja i vrijednostima učenih ljudi, pogotovo, dakle, ona sedma tačka koju smo spomenuli, jeli, od Ibn Abasa, Ibn Muavija radijallahu ta'ala anhu, hadis koji se prenosi da Allah dželle dželaluhu kome želi dobro poduči ga propisima vjere, omogući mu da se poduči propisima vjere, kome Allah želi dobro. Okrenite hadis, kome ne želi dobro, dakle, nećemo dopustiti da se poduči propisima vjere. Zato, dakle, treba vjernik tražiti to dobro kod Allaha subhanahu wa ta'ala, tražeći šerijatsko znanje. I svakako, jel, odgađanje, tasvif, sutra, jeli, također jedna je od prepreka traženja znanja. A da bi onoga koji traže znanje, iskren, ispravan nijet, nastojanje da se prisustvuje halkama znanja, jer se znanje, dakle, uči
ne iz knjiga, već dakle pred ispred učenih ljudi, dolazak na vrijeme, ukoliko se ne dođe na vrijeme ili ukoliko se dakle zakasni, ne dođe se nikako, treba se od drugih raspitati, od drugih potražiti, dakle ono što je bilo govora, o čemu je bilo riječi na predavanju. Bilježenje onoga što se spominje na predavanju naročito koristi, jer se koristi zapisuje, ako dakle ne može se pohvatati sve što se govori, posebno koristi. Zatim pomno praćenje, da se dakle pamti ono što se govori, da se prati ono što se govori, i svakako obnavljanje zapisanog toga kod kuće. Ako dakle zapišemo i ostavimo, ne vratimo se tome kod kuće, ne budemo pročitali, zasigurno dakle, jeli, nećemo imati posticaja da to primijenimo, a također dakle i nakon toga ćemo brže to zaboraviti. Čuvati se malaksalosti i gubljenja nade sa predavanja, uzimati uvijek ono što je najkorisnije. Znajte, bit će ponekad predavanja možda vama teških, možda nećete neke stvari moći shvatiti. Pogotovo dakle ova predavanja iće možda malo težim, jačim tempom, da uvidite dakle vrijednost šerijatskog znanja, da uvidite težinu šerijatskog znanja, kako se ne bismo svako od nas upustio u govor o ovome. Jer, pa, dakle, ukoliko bude nešto poteško shvatiti, nemojte, dakle, da klonete zbog toga da izgubite nadu, već, dakle, uzmite čovjek zasigurno sa svakog predavanja, kogod bio predavač, i to treba vjerniku da bude običaj, kogod bude predavač, treba da traži one najbolje stvari, da pronađe korist za sebe, da budemo, čini mi se da sam spomenuo srijedu, da budemo, dakle, poput pčele koja ide sa cvijeta na cvijet i bere najbolje, da ne budemo poput muhe koja ide sa nečistoće na nečistoću. Dakle, da uzimamo i zasigurno pronaći ćemo kod svakoga korist. Mnoge je prošle koristi koji su dakle odbacivali, nisu htjeli da slušaju od ovog, pa kad su na kraju čuli o čemu je sve bilo riječi, jeli, o čemu je sve govorilo se, onda su shvatili da ih je prošlo mnogo dobro. Čuvati se prekidanja predavača tokom izlaganja, voditi računa o lijepom ponašanju prilikom postavljanja pitanja i učiti ponašanje od predavača. S Allahom dželle dželaluhu dozvolom, otpočnimo dakle sa namazom. Kratko ćemo, ako Bog da, spomenuti par slučajeva koliko su naši ispravni prethodnici vodili brigu i pažnju o namazu. Islamski učenjaci spominju da se od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam po pitanju namaskih propisa, namaskih sunneta, vađiba, ruknova, adaba, dakle općenito u četverorekatnom namazu spominje 600 sunneta. 600 sunneta. Dakle, sunneta, vađiba, ruknova. Vidimo dakle koliko su pridavali pažnju. Kažu, takav je namaz Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Sastoji se iz toliko radnji. Kao što spominje Ibn Hibban alihi rahmatullah u svome sahihu, pa kaže, u toku 4 rekata koja obavlja čovjek prenosi se 600 sunneta od vjerovjesnika sallallahu alihi wa alihi wa sallame, koje sam zabilježio u svojoj knjizi svojstva opis namaza. Pa stoga, kaže Ibn Hibban, neću ponavljati te sunnete, te adabe u ovoj svojoj knjizi sahih. Poznat, dakle, vama dobro učenjak Ibn Hibban ima svoj sahih. Pa dakle, Ibn Hibban ovdje misli na sve što se prenosi od Allahovog poslanika alihi salusam, i vjerodostojno, i dobro, i slabo, na radnje koje se ponavljaju, dakle, u toku 4 rekata. Ibn al-Qayyim alihi rahmetullah spominje o svome vrijednom dijelu Medaridžu Salikin u drugom tomu 117. stranici, kaže, nije moguće ispuniti, pobrojati adabe i postupke u namazu koje je Allahov poslanik alihi salatu wasalam praktikovao, njih je približno 100 između obaveznih i pohvalnih. Abdul Hay al-Ketan u svome dijelu Fehres al-Faharis, drugom tomu, 741. stranici, u biografiji jednog učenjaka Abdurrahmana al-Aydrusi al-Misrija, spominje da je došao u Egipat, da je ovaj učenjak Abdurrahman došao u Egipat među učenjake Ezhera, sporili su se na Ezheru koga da postave za imama, nisu mogli da odaberu, pa vidjevši njega kako ulazi u mesdžid, pitali su ga za savjet, koga da postave za imama. Pa je Abdurrahman al-Aydrusi rekao za imama: u namazu ne smatram sposobnim sve dok za jedan namaz ne izbroji 500 sunneta. Za imama u namazu ne smatram sposobnim sve dok za jedan namaz ne izbroji 500 sunneta.
Pa kaže Abdul Hayy al-Ketani koji je zabilježio dakle, ovaj slučaj u svome dijelu Fehres al-Faharis, od kako sam čuo ovo kazivanje, smatrao sam ga malo nemogućim, teškim, 500 sunneta. Međutim, kada sam se vratio, pronašao sam kod Ibn Hibana u njegovom sahihu 600 sunneta da spominjem. Pa me to natjeralo da istražujem namaz Allahov poslanika alihi salatu wasalam, pa sam pronašao i više od 600. Kaže Abdul Hayy al-Ketani. I na kraju prelijepo zaključuje, onaj koji ne bude žurio, okoristit će i sebe i druge. Dakle, i postoje zasebna djela koja detaljno govore o namazu Allahovog poslanika, ali i salosom u čemu se, dakle, u kojim djelima se spominju ovi sunneti, ovi adabi. Mi ćemo, inshallah, htjela kroz ova naša predavanja spominjati, dakle, ono što je potrebno da znamo. Islamski historičari i drugi učenjaci razilaze se oko godine u kojoj je propisan namaz. Razilaze se, dakle, zbog njihovog razilaženja kada se desio događaj Isra i Mi'raj sa Allahim poslanikom alihi salatu wasalam, i složni su da je Allahov poslanik sallallahu alihi wa alihi wasalam u Mekki klanjao namaz koji je otprilike, dakle, ličio današnjem namazu, gdje je jedan rekat se sastojao od jednog rukua i dvije sećde. Značenje namaza, ako je brzo i slobodno recite, cilj je, dakle, da se stigne. Značenje namaza, namaz as-salat, riječ as-salat, odnosno namaz, ima 4 značenja. Prvo, dakle, ovo poznato značenje u šerijatu, dakle, ovaj namaz koji klanjamo, od toga značenja jesu i riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, fasalli li rabbika wanhar. Sure Al-Kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. I klanjaj se svome gospodaru, ili klanjaj svome gospodaru i kolj. Kažemo fesiri, dakle, kolj kurban. Dakle, prvo, poznato značenje namaza u šerijatu. Drugo značenje jeste spomen vjernika od strane Allaha Jalla Jalaluhu po najljepšem, po najvećoj blagodati koju je podario svome robu. Dakle, po najljepšem, salat, kada Allah Jalla Jalaluhu, inna Allahe wa melaiketehu yusallune ala nebi. Ovdje riječ, yusallune ala nebi, doista Allah i njegovi meleki donose salavat na vjerovjesnika. Ovdje Allahov salavat znači spominjanje vjerovjesnika po najljepšem, po najboljem, na uzvišenom skupu. Dakle, drugo značenje salata ili namaza jeste spominjanje roba, čovjeka od strane Allaha subhanahu wa ta'ala po najboljoj blagodati, najljepšoj blagodati na najuzvišenijem mjestu. Od tog značenja jesu, dakle, prethodno spomenute riječi Allaha jalla jalla, također riječi u suri Al-Baqara, ulaika alihim salavatum mir rabbihim wa rahme. Ulaika alihim salavatum mir rabbihim wa rahme. Dakle, na one koji se strpe u nedaćama, iskušenjima, pa kažu inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, kaže Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga u 157. ajetu, neka je na njih lijep spomen od njihova gospodara i njegova milost. Treće značenje jeste značenje milosti. Dakle, ponekad u nekim šerijetskim tekstovima riječ salat ima značenje milosti, kao što je došlo u riječima Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alihi wa alihi wa sallama, Allahumme salli ala ebi aufa. Gospodaru moj, smiluj se porodici Ebu Aufa. Dakle, prvo značenje, poznati namaz koji je obavljan, poznato značenje u šerijatu. Drugo značenje jeste spomen Allaha subhanahu wa ta'ala svoga roba, da Allah subhanahu wa ta'ala spominje svoga roba po najljepšem, u najuzvišenijem skupu. Zatim treće značenje jeste značenje milosti i četvrto značenje jeste značenje dove. Jeste značenje dove, kao što kaže Dželle Dželaluhu suri Taube 103. ajetu, وَصَلِّ عَلَيْهِمْ إِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ. I dovi za njih, doista tvoja dova će ih smiriti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَصَلِّ عَلَيْهِمْ إِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ. I dovi za njih, doista tvoja dova će ih smiriti. Namaz, dakle, prvo značenje namaz kojim obožavamo svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, islamski učenjaci definišu
islamski učenjaci definišu, dakle namaz, poznati namaz, o kojem ćemo ako Bog da govoriti, definišu pa kažu to je ibadet koji se sastoji iz određenih riječi i postupaka, odpočinje sa tekbirom i završava sa selamom. Dakle, namaz, učenjaci ga definišu kao ibadet koji se sastoji od određenih riječi, određenih radnji i postupaka, koje odpočinju, dakle i riječi i radnje, odpočinju sa tekbirom, završavaju sa selamom. Pa u tom kontekstu bilježi se hadis u musnedu imama Ahmeda, u sunenu Abu Davuda, u sunenu imama Tirmizije, u sunenu Ibn Mađe, Darimija, kod imama Tahavije u Šerhul Me'ani, kod Ibn Abi Šejbe, Darekutnija, Bejhatija i mnogih drugih, od Abdullaha ibn Muhammeda ibn Aqila, od Muhammeda ibn Hanefije, od Alije ibn Abi Taliba, radijallahu ta'ala an, da je Allahu poslanik alaihi salatu sam rekao, tahrimuha et tekbiru, wa tahliluha et teslimu, za namaz. Tahrimuha et tekbiru, wa tahliluha et teslimu. Pogledajte kako kaže Allahu poslanik alaihi salatu sam. Dakle, jer neki islamski učenjaci ovaj hadis ocjenjuju dobrim ili vjerodostojnim. Tahrimuha et tekbiru. Mi to slobodno prevodimo pa kažemo početak namaza je tekbir, wa tahliluha, odnosno završetak namaza je teslim, predaja selam. Međutim, pogledajte kako kaže Allahu poslanik alaihi salatu sam. Tahrim. Dakle, sa tekbirom odpočinje zabrana. Stupa na snagu zabrana, to jest čovjeku je zabranjeno da čini u namazu ono što je prethodno mu bilo dozvoljeno. Kada donese tekbir, nema više jela, nema više pića, nema smijanja, nema igranja, nema govora, osim Allahovog dželle dželaluhu govora, onoga što je propisano u namazu. Dakle, tahrimuha et tekbir, a pogledajte kako kaže selam, tahliluha et teslim. A sve to postaje hej, postaje dozvoljeno nakon teslima, nakon predaje selama. Dakle, kao što rekoh, neki islamski učenjaci ovaj hadis ocjenjuju slabim, jer u lancu prenosilaca postoji čovjek po imenu Abdullah ibn Muhammed ibn Aqil, kao što ste čuli. Dakle, maksu sam se vraćao, cijeli dan sam odvojio za vas. Ibn Sa'd, alihi rahmetullah, spominje ga, kaže za njega da je bio u četvrtoj generaciji stanovnika Medine i kaže za njega njegovi hadisi su munker. Munker nepoznati i ne dokazuje se njegovim hadisima. Bišr ibn Omer kaže Malik nije prenosio od Abdullaha ibn Muhammeda ibn Aqila. Ali ibn al-Medini, veliki muhaddis, kaže Jahja ibn Sa'id nije prenosio od njega. I kaže također Ali ibn al-Medini, Malik, ima Malik nije ga spominjao u svojim knjigama. Jakub ibn Šejbe je rekao Ibn Aqil je bio saduk, čiji su hadisi mnogo slabi. Ibn Ma'in je rekao za njega, taj čovjek Abdullah ibn Muhammed ibn Aqil je slabi hadisa. Ahmed je rekao munkerul hadis, dakle njegovi su hadisi čudni i ne primaju se. Hafiz ibn Hajar alihi rahmetullah takribu na 264. stranici kaže je saduk, u njegovim hadisima je slabost. Tako da znate, dakle, da kod nekih islamskih učenjaka postoji opravdano mišljenje da je ovaj hadis slab. Propisano je da se namaz obavlja u mesdžidima, u džamijama. Zbog toga se džamije, mesdžidi pravi. Prvenstveno radi obavljanja namaza u njima. I Allah subhanahu wa ta'ala naredio je obavljanje namaza u mesdžidima, odnosno u džamatu, u zajednici riječima vorkeuna vakein, između ostalih riječi. I obavljajte namaz sa onima koji obavljaju. وَرْكَعُوا مَعَ الرَّاكِينَ, kao što stoji u suri Al-Baqara. I kao što je poznato od Allahovog poslanika, alihi sallahu alejhi ve sellem, postoji dosta hadisa. Od tih adaba, dakle, otpočinjemo sa spominjanjem nekih adaba prilikom odlaska do mešćida radi obavljanja namaza u džematu. Pa, od Allahovog poslanika, alihi sallahu alejhi ve sellem, dakle, možete konstatovati, zabilježiti, a komentar možete, dakle, slušati. Bojim se da niste, dakle, svoj moći da pisali. Od Allahov poslanika, alihi salatu wasalam, ništa vjerodostojno se ne prenosi po pitanju dove koja se uči i izgovara nakon što se izađe iz kuće, idući do mesdžida.
ništa jasno, vjerodostojno ne prenosi se od Allahovog poslanika alejhi selam. Ništa jasno, vjerodostojno na osnovu čega bismo mogli, dakle, da kažemo da je to sunnet, da nekoga obavežemo tom dovom. Je propisano da se taj i ta dova uči. Pa ćemo spomenuti, dakle, dove koje su prisutne i kod kojih je uobičajeno, koje su uobičajene da ih ljudi uče. Dakle, što se tiče hadisa, koga bilježi imam Buharija, imam Muslim, također Abu Dawud, Nesai i mnogi drugi, koji govori o noćenju Ibn Abbasa radijallahu ta'ala anhuma kod svoje tetke Mejmune, da je noćio kod svoje tetke Mejmune, pa je vidio Allahov poslanika alihi salacom kako obavlja namaz, obavlja noćni namaz, pa je s njim dakle obavljao. Zatim kaže u tom hadisu: فَأَذَّنَ الْمُؤَذِّنُ فَخَرَجَ إِلَى الصَّلَاةِ وَهُوَ يَقُولُ اللَّهُمَّ اجْعَلْ فِي قَلْبِي نُورًا وَفِي لِسَانِي نُورًا وَاجْعَلْ فِي سَمْعِي نُورًا وَكَرَّهَ ذَلِكَ. Kaže Ibn Abbas, pa je muezzin proučio ezan za sabah. Pa je muezzin proučio ezan za sabah. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je izašao i rekao: "Allahumma ja'al fi qalbi nura fi lisani nura wa kraya dawi." Pa su neki islamski učenjaci na osnovu ovoga hadisa i zaključili, dakle, jer je proučen ezan, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je izašao i rekao. Ne spominje se, dakle, ovdje u ovom hadisu gdje je rekao. Pa su mnogi zaključili da je rekao tada pri izlasku. Međutim, muhaddisi nisu bili samo muhaddisi, nek su bili itekako dobri fakihi, pravnici. Pa ako se vratimo i vidimo gdje ga je zabilježio imam Buharija, gdje ga je zabilježio imam Muslim, gdje ga je zabilježio Nesai i ostali, vidjet ćemo, dakle, na što se odnosi ova dova i gdje se uči ova dova. Pa imam Buharija zabilježio ovaj hadis, ovu dovu u poglavlju o dovi kada se probudi noću. I vratimo li se kod imama Muslima, ovoma je poznata metodologija imama Muslima, da kada govori o nekom poglavlju, govori o nekom pitanju, sve hadise spomene u tom poglavlju. Neće nekada tamo, na kraju, pred kraj knjige, spomenuti sličan hadis. Ne, ne. Ako govori o nekom pitanju, nekom poglavlju, obavezno sve hadise koje on smatrao vjerodostojnim spominje na tom mjestu. A je, dakle, prije ove verzije spomenuo odmah na početku drugi ili treći hadis, drugu ili treću verziju, da je to Allahov poslanik alejhi selam izgovorio noću kada se probudio. Pa je zbog toga, dakle, zabilježio također dovu, zabilježio ovaj hadis u poglavlju o dovi na noćnom namazu. Također Ebu Daud zabilježio je ovaj hadis u poglavlju o noćnom namazu. Imam Nesai zabilježio u poglavlju o dovi na seždi. Tako, dakle, islamski učenjaci smatraju da je prioritetnije mišljenje da se ova dova, Allahumma ja'ali fi qalbi nura wa fi lisani nura, dalje do kraja, uči, dakle, na noćnom namazu, uči, dakle, na seždi. A da se, dakle, ne uči, da nije propisana da se uči, nije od sunneta da se uči, dakle, izlazeći iz kuće i idući do mesdžida. Što se tiče dove zabilježene kod imama Ebu Davuda, u hadisu Šabija od Umu Seleme radijallahu ta'ala, dakle, Šabi prenosi od Umu Seleme radijallahu ta'ala, da je rekla: nikada nije izašao vjerovjesnik sallallahu alihi wa alihi wa sallam iz moje kuće, a da nije podigao pogled prema nebesima, prema nebu i rekao: Allahumme inni a'udu bike en adille, au udalle, en azille, au uzelle, au adlime, au udlame, au ajhale, au yujhale, alije. Dakle, prenosi se kod imama Ebu Dawuda ovaj hadis. Imam Ebu Davud zabilježio je ovaj hadis u poglavlju šta se kaže kada se izađe iz kuće. Sa sljedećim lancem prenosilaca: od Muslima ibn Ibrahima, od Šu'beta, od Mansura, od Šabija, od Šabija, od Umu Seleme. Od Umu Seleme radijallahu ta'ala anha. Pa postoji prekid između Šabija i Umu Seleme. Između Šabija i Umu Seleme. Zbog čega je hadis slab? Uslov vjerodostojnosti hadisa jeste spojen lanac prenosilaca. Ovdje postoji prekid između Šabija i Umu Seleme. Kažu, dakle, da Šabi nije ovaj hadis čuo od Umu Seleme. Nije čuo od Umu Seleme. Također, Taberani bilježi ovaj hadis u petom tomu, 147. strani, od Umu Seleme. Na isti način.
Na 258. stranci također Taberani u Kebiru bilježi od Šabija, od Abdullaha ibn Šedada, od Mejmune. Sada dakle Šabij ne prenosi od sahabike, od majke vjernika, već dakle postoji taj čovjek koji je nedostajao u prethodnom lancu prenosilaca. Međutim, dakle u ovom lancu prenosilaca iza Šabija do Taberanija postoje sporne osobe. Postoje sporne osobe. Pa je dakle imam Taberani zabilježio ovaj hadis od Šabija, dakle od Šabija prenosi Ebu Bekr el-Hudeli, od njega Muslim ibn Ibrahim, a od njega Ebu Muslim el-Keši. Dakle, ovaj Ebu Bekr el-Hudeli je itekako sporan. Njegova predavanja su odbačena, odbacuju se. Pa kaže Muzahim ibn Zufar el-Kufi, kaže, upitao sam Šobeta, velikog muhaddisa, upitao sam Šobeta o Ebu Bekru el-Hudeliju, pa je rekao, pusti me, ne pitaj me o njemu, nemoj da povraćam. Ne pitaj me o njemu. Rekao Jahja ibn Ma'in za njega, lej sebi šej, nije vrijedan spomena, ne vrijedi ništa. Na drugom mjestu kaže, lej sebi tika, nije pouzdan, nije povjerljiv. Ebu Zur'a kaže, dakle, za ovoga Ebu Bekra al-Hudelija da je slab. Nesai kaže za njega da nije pouzdan i da se njegovi hadisi ne pišu. I istim lancem prenosilaca imam Taberani bilježi hadisu u Mođamu al-Ausatu, dakle, gdje postoji ovaj Ebu Bekra al-Hudelija. Zatim ovu predaju sa ovom dovom bilježi Ibn Adi u Kamil fi Du'afa, 6. tomu na 422. strani, preko Sa'đija, on od Muhammeda ibn Atije, Šamija, on od Omera ibn Ismaila al-Međalida, on od Međalida ibn Sa'ida, on od Šabija, on od Al-Haritha, on od Alija radijallahu ta'ala. Međutim, u lancu prenosilaca postoji ovaj Međalid ibn Sa'id, koga ibn Umejn ocijenio slabim. Nesai je rekao da nije jak. Također ga je takvim ocijenio i Hafiz ibn Hajar. Također tu je i Omar ibn Ismail ibn Međalid. On je metruk ostavljen kod ibn Hajara. Jahja ibn Ma'in je rekao za njega, smatram da Omar ibn Ismail ibn Međalid ne vrijedi ništa. Lejse bi šej, ne vrijedi ništa. On je prezreni lažljivac i loš čovjek. Prenosi hadis od Ebu Muavije, od Al-Ameša, od Mujahida, od ibn Abbas, od vjerovjesnika alihi salatu wasalam, da je rekao, dakle, pripisuje i izmislio ovaj hadis koji nema osnove, da je rekao Allahu poslanika alejhi selam sam ene medinetul ilm wa aliyun babuha. Ja sam grad znanja, a Alija radijallahu ta'ala je vrata, dakle, tog znanja, odnosno vrata tog grada. Kaže Ibn Ma'in, dakle, ovaj hadis nema osnove. To njega je izmislio ovaj prezreni lažljivac Omer ibn Ismail ibn Međalid. Ebu Hatim kaže za ovoga Omara da je slabiji hadisa, Nesai kaže nije povjerljiv, odbačenih je hadisa i Darekutni kaže za njega na jednom mjestu da je slab, a na drugom da je odbačen, tako dakle da na osnovu ovih izjava čuli ste, ovaj hadis i ova dova ne može se smatrati vjerodostojno. Ne može se smatrati vjerodostojno, te kako je dakle sporna. Zatim, hadis koji se prenosi od Enes ibn Malika radijallahu ta'ala, koga je zabilježio Tirmizi, Nesai, Ebu Davud, Ahmed i drugi, od Hadžađa, od Ibn Đuređa, on od Ishaqa ibn Abdillah ibn Abi Talhe, on od Enes ibn Malika, da bi Allahu poslanik alihi salatu sam, kada bi izašao iz svoje kuće, učio svoju dovu. Učio dakle sljedeću dovu, Bismillah tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Dakle, ovaj hadis koga su zabilježili mnogi kao što ste čuli. I hadis je također čudan i munker i postoji prekid u lancu prenosilaca. Postoji prekid u lancu prenosilaca između Ishaqa ibn Abdillaha i Ibn Đuređa. Ibn Đuređ ovaj hadis nije čuo od Ishaqa ibn Abdillaha ibn Abi Talhi. Kako sam Tirmizi koji je zabilježio ovaj hadis kaže u svome drugom dijelu El Ilal, kaže, upitao sam Buhari o ovom hadisu pa je rekao, ne znam da Ibn Đuređ prenosi ovaj hadis koji mi vi citirate od Ishaqa. Također veliki muhaddis Darekutni kaže u svome Ilalu i na drugom mjestu u enciklopediji njegovih govora o prenosiocima hadisa, kaže Ibn Đuređ čuo od Ishaqa ovaj hadis od Enesa, dakle da je vjerovjesnik alihi sallahu sam rekao ko kaže Bismillah tawakkaltu ala Allahu la hawla wa la quwwata illa billah, kao što je poznato, jeli, njega zaštiti Allah subhanahu wa ta'ala, pošalje meleka koji ga zaštiti, pa šeitan bježi od njega. Šeitan bježi od njega, pa kada sretne drugog šeitana, kaže, ne prilazi njemu jer je on zaštićen sa tim riječima. Dakle, ovaj hadis je slab, kao što čujete što kažu islamski učenjaci. I također, Imam Hakim bilježi hadis da bi vjerovjesnik alihi salatu wasalam, kada bi izlazio iz kuće, govorio Bismillah, la hawla wa la quwwata illa billah, et tuklanu ala Allah.
bilježi imam Hakim u svom Mustadraku, ispravnije je dakle da ovo nisu riječi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, već su plemenitog ashaba Kaba al-Ahbara radijallahu ta'ala, kako bilježi Ibn Abi Shejbe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca u svome Musanadu. Dakle, to je ono što se prenosi po pitanju dova i kao što vidite, dakle, prvi hadis koga bilježi imam Buharija, imam, dakle, Muslim i drugi je vjerodostojno, međutim, dakle, ne govori o dovi koja se uči prilikom odlaska u mesdžid, već se govori ili u noćnom namazu, ili, dakle, u dovi, dovi na seždi, ili kada se ustaje, ustaje noću. A ova ostala 3-4 predanja, kao što vidite, kao što ste mogli čuti, dakle, slabi su. Zbog toga, dakle, nije čovjeku određena ni jedna posebna dova da je se pridržava, da je, dakle, uči prilikom odlaska do mesdžida. Može, dakle, da uči salavate, može da, jeli, uči nešto drugo. Međutim, da nekoga obaveže i da kaže da je propisana ta i ta dova, kao što vidite, dakle, ja bih snima nešto pouzdano, to je i čime nas to obavezuje. Pa ćemo stati ovdje ako pitanje, možete. Tvoje. Znači, četiri ti dove naveo, što znači tiče prvi, ona je ispravna, samo se nauči kad se idu mešine, ili kad se ustane, recimo, ovaj, kad se probudi s najveće. Se tiče ostale tri, druge, treći, četiri, znači ne se nikako nuče, to tamo su daju, znači nema ništa. Ne, ne, može se, ne možeš ustvrditi da su to dove Allahov poslanikali su. Ti možeš ući kao što možeš, dakle, da ti od sebe sastaviš dom, jer su one lijepog sadržaja. Međutim, ustvrditi ovu vrijednost, kao što je došla, dakle, u ovom hadisu ko kaže Bismillah, tevakeltu Allahu la hawla wala kuvvete illa billah, da ga štiti i da šejtani bježe od njega, da se ne prikučuju, dakle, to ne možemo ustvrditi, jer, dakle, učinu da smatruje da hadis... Znači, mi smo muslimo i križamo jednostavno. Mislim, navodi se kao, kao što rekao, kao što rekao, ona, mi smo, ja odabirim, dakle, prioritetnije mišljenje da je ova, ova dova, dakle, neispravna, nije, dakle, vjerodostojno prenešena. Ako je neko ocijenio onaj vjerodostojnom ili dobrom ovu predaju, dakle, trebao bi da donese dokaz. Kao što ste vidjeli, čuli, dakle, učenjaci spominju, dakle, zbog čega su hadisi slabi. Spominuti hadisi zbog čega su slabi. I ja sam, dakle, pretraživao druge lance prenosilaca da vidim da li se, dakle, može podignuti malo ta predaja, nisam ih pronašao. Allah najbolje zna. Kao što rekao, seddidu wa qaribu. Gledajte da budete što približniji i što ustrajniji. Dakle, kada saznate da je nešto vjerodostojno, uhvatite se toga čvrsto svojim očnjacima. Ako, dakle, vidite da nije vjerodostojno, tražite, dakle, ono što je vjerodostojno. Ako vidite da je nešto vjerodostojno, nemojte, dakle, koriti, možda je kod nekoga vjerodostojno, možda mi nismo došli, dakle, do tih dokaza do koji su drugi došli pa smatraju vjerodostojno. Ne treba drugo koriti za grešku ili za nešto drugo. Dakle, do ovoga smo došli. Allah najbolje zna. Za ovu četvrtu dobu, u hadisu rekutni kaže da Ibn Đurejž nije čuo od koga? Ibn Đurejž nije čuo od Ishaqa ibn Abdillaha ibn Abi Talha. Nije čuo ovaj hadis. Ovo što spomnio u svom ili u svojoj enciklopediji. Za četvrtu se drži Hakim, znači nije hadis, ali... Nije hadis, hoće govor. Kao je Hadar. Da je on učio. Ne, Allah je poslanik, nego je on učio. Možda malo nabacano je, pretrpano, ali dakle, otprilike čovjek postaje kao شريعته الله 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 كنز الكرم هذه الأمم لإجابته كنز الكرم مولى النعم هذه الأمم لإجابته الله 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 Sa'ad al
الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله.